Operativna grupa Sever Ruske armije u petak u 4 sata ujutru 10. maja započela je snažnu artiljerijsku vatru iz samohodnog artiljerijskog oruđa i višecevnih raketnih lansera po ukrajinskoj teritoriji u Harkovskoj oblasti. Udari raketa i granata kombinovani su sa masovnom upotrebom planirajućih avionskih bombi koje su padale po ukrajinskim pozicijama. O jačini napada govori podatak da je na jednu poziciju za sat vremena palo 25 avionskih bombi tipa FAB-500 sa planirajućim dodatkom koji su lansirane sa jurišnih bombardera Su-34. Prodor na teritoriju Harkova iz pravca Rusije je prvi udar na Ukrajinu posle 24. februara 2022. godine. U aprilu te iste godine, posle povlačenja ruskih trupa iz Kijevske i Sumske oblasti kao i Harkovske, napada kopnenih trupa iz pravca Rusije nije bilo. Operativna grupa Sever pod komandom generala Aleksandra Lapina ima 50.500 vojnika, 400 tenkova, 930 borbenih vozila pešadije, 990 komada artiljerije i 120 komada VBR-a. Ima težišni zadatak stvaranja tampon zone uz rusko-ukrajinsku granicu do tromeđe Ukrajine, Rusije i Belorusije kako bi se zaustavili artiljerijsko-raketni masovni napadi na Kursk, Brjansk i Belgorod. Poseban fokus ruske vojske je drugi po veličini i industrijski najvažniji grad Ukrajine, Harkov, koji ima i jaku vojnu industriju. Treba napomenuti da je posljednja dva mjeseca sam Harkov pod masovnim raketnim udarima ruske vojske. Rusija grad napada dronovima, kamikazama, taktičko-balističkim raketama Iskander-M, zatim planirajućim avionskim bombama FAB-500, FAB-1500 i FAB-3000, koje su razarale periferiju Harkova i taj milionski grad ostavili bez struje i vode.